u susret praznicima, novogodišnji paketići za decu do 12 godina. Na inicijativu predsjednika opštine, uz pomoć lokalnih donatora, Bahusa Čokolenda, Zlatnog Delišesa, Jagodnjaka, Don Kafe i Pekare Izvor. Poklon opštine Paraćin za 3000 mališana paraćinskih vrtića i učenike do 4. razreda svih osnovnih škola sa teritorije Paraćinske opštine. Za zdravo, bezbrižno i srećno detinjstvo. Za srećnu i uspešnu 2021. godinu. Vaša opština Paraćin.